kukuruz bi se mogao oporaviti od suše ukoliko i ovog i sljedećeg mjeseca padne od 90 do 120 litara kiše. Niska vlažnost vazduha, visoke temperature i suv vetar, najgora klimatska kombinacija za kukuruz. Izuzetno toplo vrijeme ne pogoduje soji koja je trenutno u kritičnoj fazi razvoja. Ukoliko padavine izostanu u narednim danima, može se očekivati značajno umanjenje prinosa. 13. po redu smotrom poljoprivrede i tehnike održanom u Kaću organizaciji kluba Stope Plus obeležen kraj žetve. Tradicionalnoj manifestaciji prisustvovali ministar poljoprivrede Branislav Nedimović, pokrajinski sekretar Vuk Radojević i ambasador Rusije Aleksandar Čepurin. Ove poljoprivredne teme obeležile su Dan za nama. Dobrodošli u novo izdanje emisije Agrodan. Prinos kukuruza u Srbiji je za sada teško proceniti jer se ova ratarska kultura može oporaviti od suše ako ovog i sljedećeg mjeseca padne 90 do 120 litara kiše po kvadratnom metru. To je agenciji Beta kazao rukovodilac odjeljenja za kukuruz u Novosadskom institutu za ratarstvo i povrtarstvo Milisav Stojaković. On očekuje prosječan prinos od 4,5 tone po hektaru jer je kukuruz na njivama uz reke Savu, Tisu, Dunav i Moravu u dobrom stanju, ali udeo tih površina ukupno zasejanim ipak ne prelazi 50%, rekao je Stojaković. Dodao je da je najgora klimatska kombinacija za kukuruz sadašnja niska vlažnost vazduha, visoke temperature i suv vetar. Stojaković je rekao da treba zaorati kukuruz za koji nije uspio da se opraši i formira rod, jer on nema nikakvu hranljivu vrednost i ne treba njime hraniti stoku. Prošla godina bila je izuzetno rodna i tada je prosjek po hektaru bio 5,7 tona kukuruza, a 2012. godine, koja je među najgorima u posljednjih 15 godina, prinos je bio 3 tone po hektaru, rekao je Stojaković. Izuzetno toplo vrijeme u proteklom periodu nije pogodovalo razvoju soje. Kiša koja je pre par dana pala u pojedinim dijelovima Srema donela neophodne zalihe koje će doprinijeti tome da se ratari mogu nadati solidnom prinosu. Soja se nalazi u kritičnoj fazi razvoja. Cvetanje i formiranje mahuna je intenzivno i sada je najvažnije da bude kiša u dovoljnim količinama koja će pomoći razvoju biljke. Kukujevci u Sremu su nedavno dobili 20 litara kiše i bio je to spas u posljednji moment, ističu poljoprivrednici, a prenosi Radio Televizija Vojvodine. Stručnjaci potvrđuju da je kiša neophodna pogotovo u onim delovima Srema gdje nije bilo padavina kao u šidskom kraju. Ukoliko padavine izostanu u narednim danima, može se očekivati značajno umanjenje prinosa. Tropske temperature znaju da pogoduju i razvoju grinja koje mogu da nanesu ozbiljne štete rodu. Prosječni prinosi soje pokazuju variranje jer zavise od količine i rasporeda padavina tokom vegetacije. 13. po redu smotra poljoprivrede i tehnike održana je organizaciji kluba Stope Plus na parceli porodičnog gazdinstva Malešev u Kaću. Tradicionalnu manifestaciju koja je ove godine okupila rekordan broj posetilaca svečano je otvorio pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Vuk Radojević u prisustvu ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislava Nedimovića i ambasadora Ruske Federacije u Srbiji Aleksandra Čepurina. Za ovogodišnji SPIT smotru poljoprivrede i tehnike prijavio se najveći broj izlagača do sada. Prema rečima organizatora Vojislava Maleševa, posjetioci su mogli da vide oko 110 različitih mašina, traktora, kombajna i razne priključne mehanizacije, od kojih je 30 prikazano u radu. Poljoprivreda u Srbiji se radi, pa je posebno u Vojvodini, od 2 do 2002 hektara. Znači ovdje ima mehanizacije i za male poljoprivrednike, za srednje poljoprivrednike, i za velika poljoprivredna gazdinstva i čak i za velike firme, za velike kombinate. Znači mi smo pokušali da objedinimo sve, da ne bi neko bio izostavljen, nepravedno, posebno ne mali poljoprivrednici. Žao nam je što naša, odnosno industrija poljoprivredne mehanizacije u Srbiji uopšte ne radi. Žao nam je što predstavnici ovih beloruskih traktora, koji su opet za manje poljoprivrednike, uporno se ne odazivaju našem pozivu, ne znam zbog čega, ali eto ovdje ipak ima
ima za svakog ponešta. Osim predstavnika 30 firmi koje proizvode poljoprivrednu mehanizaciju, posetioce salaša između Kaća i Budisave sa svojom ponudom upoznali su i distributeri veštačkih đubriva, semenske kuće, trgovci mazivima i uljima, a bili su prisutni predstavnici dve banke osiguravajuće kuće, kao i poljoprivredne stručne službe Tamiš. Prvi put manifestaciju su zajedno posetili ministar poljoprivrede Branislav Nedimović i pokrajinski sekretar Vuk Radojević, a specijalni gost bio je ambasador Ruske federacije Aleksandar Čepurin. To je bila i prava prilika da ministar Nedimović prokomentariše efekte državnih subvencija namenjenih kupovini novih traktora i mehanizacije. Mi u ovom trenutku imamo, što se tiče traktora, koji su namenjeni za voćarstvo, povrtarstvo i vinogradarstvo, 2300 zahteva, 2050 zahteva ispunjava uslove, formalne. Mi izdajemo rešenja, već smo ih izdali skoro 1300 i nastavljamo s tim. I oni će imati mogućnost na osnovu predračuna da nabave u roku 90 dana mehanizaciju, odnosno traktor. Što se tiče mehanizacije, imamo skoro 13.000 zahteva. To je mnogo više nego što smo mi očekivali, ali ćemo mi dati sve od sebe da što veći procenat tih zahteva realizujemo. Imamo dve stvari koje su drugačije nego što su bile prethodne godine. Omogućili smo i licima koji imaju preko 50 hektara biljne proizvodnje da nabavljaju svoju mehanizaciju i da dobiju sredstva za to. Isto tako omogućili smo i nove vrste opreme da se nabavljaju. Nedimović je napomenuo da je ove godine po prvi put u centralnoj Srbiji postojao konkurs za nabavku protivgradnih mreža i podizanje zasada, kakvih je do sada bilo samo u Vojvodini. Mislim da je jako važno da prostoru cele Srbije se razvija ravnomerno poljoprivredna proizvodnja, naročito u onim mestima gde ima prilike za razvoj voćarstva i povrtarstva koje nose mnogo veći procenat zarade za samog poljoprivrednika. Još jedna stvar koju želim da najavim, prve nedelje avgusta će otpočeti radovi na 4 od 11 sistema za izgradnju, odnosno sistema za navodnjavanje. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Vuk Radojević naglasio je da i pokrajinska vlada realizuje meru agrarne politike u cilju sufinansiranja nabavke nove pogonske i priključne mehanizacije, uz napomenu da se po prvi put ova mera sinhronizovano sprovodi i na pokrajinskom i na republičkom nivou. Pratite Agrodan. U nastavku emisije slede i ove teme. Proizvođači kajsija nisu zadovoljni ovogodišnjom cenom od oko 25 do 30 dinara za kilogram. Pojedini smatraju da bi do ekonomske cene uzgajivači mogli da stignu ako se ugledaju na kolege malinare i bolje se udruže. U Savezu pčelarskih organizacija Srbije ističu da falsifikovani med i dalje predstavlja veliki problem. Kako bi se tome stalo na putu, toku promocije i podela brendiranih tegli ove organizacije. Proizvođači kajsija nisu zadovoljni ovogodišnjom cenom od oko 25 do 30 dinara za kilogram. Pojedini smatraju da bi to moglo da nadoknadi veliki ovogodišnji rod, ali da bi ga ekonomske cene mogle stići ako se udruže poput malinara. Ako kajsije ima u okolini, posadite i vi. Tako iskusni voćari iz Moravičkog kraja savjetuju one koji žele da se okušaju poslu. U ovom delu Srbije kajsiju često porede sa zlatom i daju joj prednost u odnosu na ostalo voće. Tako je i u domaćinstvu Bogdanovića iz Prislonice. Oni gaje trešnje, višnje, šljive i kupine, ali su najveći voćnjaci pod kajsijama stare, mađarske i sorte Roksana. Podučili smo što je dobra, do ove godine bila dobra cena. Lepa je voćka, ima prodano tržište i za Rusiju i za Evropsku uniju. Trenutno ove godine veoma loša cena, ali s obzirom da je prekostala od ovih mrazeva, rod će veliki nadomestiti cenu koja je niska ove godine. Bogdanović smatra da bi do bolje, odnosno ekonomske cene, uzgajivači kajsije mogli da stignu ako se ugledaju na kolege malinare i bolje da se udruže. Dodatni profit proizvođačima može da donese prerada, sušenje ili priprema specijaliteta od kajsija, zbog čega mnogi planiraju da prošire posao. Bogdanović kaže da do sada nije ni tražio podsticaje države koji su voćarima na raspolaganju, ali priznaje da razmišlja o investicijama koje bi dobrodošle porodičnom poslu. Do sad moje domaćinstvo nikad nikakvu subvenciju nije dobilo.
niti smo tražili. Kao bi tražili pomoć države, vjerojatno, pošto sin mi je stigao, završio srednju školu, gledat ćemo da neku malu hladnjaču napravimo, da možemo da skladištimo voće, da prodajemo kad budemo mi htjeli. Kajsija važi za vrlo osjetljivu voćnu vrstu. Problem sa kojim se proizvođači redovno suočavaju je sušenje stabala. Bogdanović kaže da zbog toga svake godine zamijeni oko 5% stabala u svojim zasadima i ističe da je zaštita veoma značajna stavka u godišnjoj računici, isto kao i nafta. Zbog dobre cene i zagarantovanog tržišta posljednjih godina sve veći broj bačkih povrtara počeo je proizvodnju kornišona. Međutim, umjesto u Nemačku, veliki deo ovogodišnjeg roda odvozi se na deponije. Organizator proizvodnje i otkupa je kompanija Agroprodukt iz Gospođinaca, koja je u pogone za kalibraciju kornišona uložila 600.000 evra, a tokom kampanje samo ovoga leta uposlili su 3.000 berača. Kompletna proizvodnja ugovorena je za nemačko tržište, ali posljednjih 10 dana pojavio se veliki problem. Zbog nedovoljnog broja kamiona hladnjača, koji nisu na vrijeme obezbedili transitne dozvole, veliki deo roda završio je na otpadu. Muku mučim, otkupljujem krastava, fabrika ga tamo čeka, a ja ga ovdje vozim na deponiju, rekao je RTS-u Siniša Mutić iz kompanije Agroprodukt. Samo na jednu deponiju bačeno je oko 600 tona kornišona, ukupne vrijednosti 100.000 evra. Nameće se pitanje kako do sada niko nije pokupio ove kornišone koji su idealna hrana za svinje. I kada roba krene na put, vozači su suočeni sa brojnim problemima koji ih prate na određene destinacije. Otkupljivač kornišona trenutno strahuje da će mu na vrata pokucati komunalna policija sa kaznom za nelegalno bačen otpad na deponiju i rješenjem o hitnom uklanjanju istog. Pogon za otkup i plasman meda biće izgrađen u Rači, jer je upravo ta opština ponudila najbolje uslove i uložila 30 miliona dinara, podsjećaju iz Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Također napominju da je i dalje prisutan problem falsifikovanog meda, što se itekako odražava na izvoz. Savez pčelarskih organizacija Srbije odlučio je da pogon za otkup i plasman meda bude izgrađen u opštini Rača, jer je ta opština ponudila najveću pomoć pčelarima za njegovu izgradnju. Na poziv pčelara gradovima i opštinama da dostave konkretne predloge, podsjećaju u Savezu, prijavile su se 32 lokalne samouprave. Najbolja ponuda je bila od opštine Rača, koja je dala 30 miliona dinara, dala hektar zemljišta i sve priključke. Tako da je već raspisan tender bio za izradu projekta, projekat se već bliži kraju. Ovog momenta očekujemo u naredna 3 dana da se završi potpisivanje ugovora, iako je u memorandumu o saradnji već potpisan, to je bilo na sajmu potpisivanju, prisustvu ministra sadašnje premijerke Ane Brnabić i ministra poljoprivrede. Tako da je i država stala u tom delu iza nas i mi hoćemo da Savez, kao retko koja država koja možda ima svoj pogon, gdje će moći da skuplja, da prikuplja med i da plasira med, a onda kao krajnja stvar da plasira u tim našim teglama. Ono što je novitet u aktivnostima Saveza pčelara jeste kandidatura Saveza pčelara za domaćina kongresa Apimondija 2021. u Beogradu, u čemu im kažu Kongresni biro Srbije pomaže organizaciono i finansijski. Za ovu godinu konkurisali da budemo nosilac kongresa, koji se održava svake 2 godine, u Istanbulu će biti glasanje. Nadamo se, bez obzira na konkurente, koji imamo dosta jakih konkurenata koji su konkurisali, jer se nadamo da ćemo da pobedimo. Ako pobedimo, to je veliko plus za srpsko pčelarstvo, jer mi moramo da se postavimo na mesto koje nam pripada. U proseku se u Srbiji godišnje proizvede između 7 i 8 hiljada tona pravog meda. Iz Saveza pčelarskih organizacija Srbije, međutim, poručuju da u trgovinama i dalje dominiraju falsifikati. Kako bi se tome stalo na putu, toku je promocija i podela brendiranih tegli ove organizacije. Prvih 100 hiljada je urađeno pre 2 godine, gdje je bio projekat Evropske unije za Dunavsku regiju, Novi Sad, Apatin, Smederevo, Požarevac i Negotin su dobili po 20.000 tegli, to su podelili. Onda smo mi naknadno naručili drugu turu, tako da je ta druga tura već pri kraju deljenja i sada treba već treću turu od 100.000 da naručimo. A uslov je dobra pčelarska praksa, što bi rekli, od njive do trpeze, uslov da praktično pčelar proizvede kako treba sve, da bi mogao da stekne pravo, tu postoji kontrolori koji kontroliš, da mogao da stekne pravo da taj med stavlja u promet. Štetu trpi i izvoz, jer Srbija danas izvozi med u vrednosti od 8 do 15 miliona evra. Taj iznos bi mogao da bude mnogostruko veći kada bi se preduzeli konkretni koraci ka sprečavanju da falsifikovani med dođe na rafove prodavnica.
Naredni minuti donose izveštaj o vremenu koje nas očekuje. U većini predela tokom celog dana sunčano i veoma toplo. Ponegde na jugozapadu uz malo oblaka moguća je i povremena kiša. Duva slab do umeren vetar, uglavnom južnih pravaca. Minimalna temperatura od 16 do 19 stepenija, maksimalna dnevna u intervalu od 32 do 36 stepeni. I narednih dana biće sunčano i tropski toplo. Biometeorološke prilike uticaće nepovoljno na sve osetljive osobe, naročito na osobe sa srčanim tegobama i varirajućim krvnim pritiskom. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i zamaranja. Zbog termičkih uslova koji su u domenu ekstremno toplo, savjetuje se boravak u hladovini, klimatizovanim prostorijama, kao i smanjenje fizičkih aktivnosti, a neophodan je i dodatan oprez u saobraćaju. Bilo je to sve za danas. Budite sa nama i u ostalim terminima jer vas očekujemo sa najnovijim dešavanjima iz sveta agrara. Prijatno i doviđenja!